Pune ruke posla za arbitražnu komisiju kako se bliži start proljećnog dijela polusezone. Sjednica je trajala u četvrtak više od 4 sata, najviše na tapetu bilo slučajeva vezani za Crvenu zvezdu i Novi Pazar. Najprije Milan Vulotić i Crveno-Beli su postigli sporazum o isplati za ostali dugovanja, dok Aleksandru Jevtiću klub mora da uplati još oko 30.000 evra. Spor između Slobode i Zvezde je stavljen ad acta, pošto je arbitražna komisija dobila obavještenje sa obe strane da je postignut dogovor. Omladinac Nikola Šakić je dobio raskid ugovora sa Zvezdom na štetu kluba zato što mu se duguje nekoliko pripadajućih stipendija. Doskorašnji trener Novog Pazara Dragoljub Ekvalac može da očekuje po odluci arbitražne komisije da mu klub do 27. februara isplati 30.000 evra. Također bivši strateg plavobelih Ljubiša Ristovski trebalo bi da dobije dvije zaostale plate, fudbaler Dino Caković oko 150.000 evra. Goran Milivojević i BSK koji je doskoro trenirao, postigli su dogovor o izmirenju dugova kao i u svom sporu radi Radnički Obrenovac, ali i Rad i bivši njegov igrač Stojiljković. Dodatne dokaze za svoje tužbe moraju da dostave Darko Spalević i Ivan Petrović protiv Radničkog iz Kragujevca, Miloš Bogunović u sporu sa Novim Pazarom, Omega Roberts naspram Smedereva, Vojislav Vranković koji smatra da mu duguje Sloboda.